Moje ime je Marko Lazić, a vi pratite Teren, emisiju televizije Valjevo Plus posvećenu sportskim aktuelnostima. Kao i svakog petka donosim vam brojne interesantne priče. Ovog petka bavit ćemo se vaterpolom, dobar deo emisije bit će posvećen fudbalu, a tu su i novosti iz sveta rvanja, a jedan deo emisije posvetit ćemo i novostima iz sveta školskog sporta. Mislim da je to sasvim dovoljno razloga da ostanete uz ovo izdanje emisije Teren televizije Valjevo Plus. Vaterpolisti Valisa se ove godine ponovo bore za ulazak u regionalnu premier ligu. Rival je ovog puta splitski Mornar. Proteklog vikenda Valjevci su Splićane dočekali na petničkim bazenima, no na kraju su Splićani ipak izašli kao pobednici, to sa jednim golom razlike. Ovog vikenda Valjevce čeka odlučujući duel na splitskom Poljudu, a da li ćemo Valjevce gledati naredne godine u elitnom regionalnom vaterpolo takmičenju, jednom od najjačih vaterpolo takmičenja u Evropi, saznaćemo već kroz nekoliko sati. Da je meč između Valjevaca i Splićana bio pun neizvesnosti možda najbolje pokazuje krajnji rezultat i činjenica da su gosti slavili sa samo jednim golom prednosti. Na samom početku delovalo je kao da se gosti neće puno namučiti na petnici, jer je nakon prve četvrtine rezultat bio 3-1, dok je na kraju 8. minuta na semaforu bilo 5-3. Valjevci su bili dosta agilni u drugoj četvrtini u kojoj su dostigli Splićana, što je samo bio uvod za dramu koja je usledila u nastavku. Treći deo igre protekao je u dominaciji tima Miloša Sakovića, koji je potpuno nadigrao goste. Koliko su vaterpolisti Valisa bili na visini zadatka, najbolje ilustruje činjenica da gosti skoro pa celu četvrtinu nisu stigli do pogotka. Na kraju se od rezultata 6-7 za Mornar stiglo do 9-7 za Valis. Tek u samom finišu četvrtine Stojanac postiže počasni pogodak za Mornar i smanjuje na 9-8. Posljednjih 8 minuta igre su pak doneli brojne obrate. Prvo su Splićani sa dva gola uspjeli da preokrenu rezultat u svoju korist. U neizvesnoj završnici igralo se gol za gol sa izjednačenjem. Hrvatić i Stojanac postižu dva gola koja na manje od minut do kraja dovode Mornar do rezultata 13-11 i prednosti koju Valjevci nisu uspjeli da sustave. Za konačnih 13-12 pobrinuo se Dragoljub Rogač, čim pogotkom su Valjevci dobili aktivan rezultat pred meč u Splitu. Ko će definitivno biti učesnik regionalne premijer lige jednog od najjačih vaterpolo takmičenja u celoj Evropi, znaće se naredne nedelje, nakon revanša na splitskom Poljudu. Prelazimo na teme iz svijeta fudbala. Za početak pogledat ćemo izveštaj sa utakmice Srpske lige Zapad u kojoj su fudbaleri Budućnost Krušika slavili protiv Loznice minimalnim rezultatom 1-0. Novi bodovi su zaista važni za ekipu koju sa klupe predvodi Kosta Marković. U nastavku pogledat ćemo i priču koju smo zabeležili na Petom puku, a posvećena je omladinskim selekcijama fudbalskog kluba Radnički koji zaista beleže dobre rezultate što u mini maxi ligi za dečake rođene 2014. godine, što u drugim ligama u kojima su mladinci Radničkog takmiča. Za kraj prisjetit ćemo se jedne lepe akcije koju je organizovao Gradski fudbalski savez u kojoj su setovi sportske opreme podeljeni klubovima koji se takmiče u Gradskoj ligi Valjeva. Da fudbaleri Budućnost Krušika ne treba da strahuju od trenutno samo na tabeli bolje Loznice, pokazalo se i u jesenjem duelu, kada su Valjevci u gostima slavili rezultatom 4-1. No oba tima su u subotni meč ušla dosta uzdržana, pa tako na pećini nismo gledali puno konkretnih šansi. Prvu priliku za goste beležimo u 12. minutu, kada je bivši prvotimac Budućnosti Tripković nakon kornera pokušao da uputi šut ka golu Milinkovića, koji blokira Petrović. Prva prilika za Valjevce stiže 4 minuta kasnije, kada Panić pokušava da glavom atira Antonića, no lopta odlazi preko gola. U nastavku se igralo uglavnom po sredini terena. U 36. minutu beležimo šut iskusnog prvotimca Loznice Komarčevića, koji nije predstavljao veliku opasnost za čuvara mreže Budućnosti Milinkovića. I drugo poluvrijeme počelo je u istom ritmu, bez puno zanimljivih situacija na terenu. U 55. minutu Panić stvara priliku u 16-tercu Loznice, no odbrana gostiju brzo interveniše. Konačno Valjevci u 69. minutu uspevaju da slome otpor gostiju. Nakon dobro uigrane akcije, Pavle Stojanović uspeva da nadmutri golmana gostiju Antonića, za ispostavit će se konačnih 1-0. Do kraja gosti su imali jednu ozbiljnu šansu, no promjene rezultata nije bilo.
za ekipu budućnosti Stojanović Pavle. Mislim da prvo poluvreme nismo ušli bojažljivo, nego smo ušli malo opreznije u utakmicu, stajali u nekoj srednjoj zoni gdje smo pokušavali iz neke kontre da otvorimo što pre utakmicu, međutim nije nam to išlo. U drugom poluvremenu smo izašli malo više i oduzeli dosta lopti u zonama u kojim hoćemo. Iz toga smo uzeli loptu, iz 2-3 pasa došao je gol, poslije toga smo odigrali pametno. Mislim da je ekipa odigrala zrelo nastavak tog drugog poluvremena, iako ja više želim da još više igramo i da ne lupamo loptu. Znali smo da je Loznica jedna ozbiljna ekipa, ozbiljan klub. Momci su energetski danas izgledali dobro i mislim da je to i donijelo prevagu na terenu. Pre svega idemo u Tutin, mi idemo na svaku utakmicu na pobedu, nebitno da li igrao mlađi neki igrač ili neko ko još nije imao nikakav nastup za prvi tim. Mi ćemo svaku utakmicu ići na pobedu i nadam se da će ti momci šansu koju dobiju iskoristiti. Pobedom nad ekipom Loznice Valjevci su i matematički osigurali opstanak u Srpskoj ligi Zapad, pa će u nastavku sezone trener Marković imati priliku da pruži šansu i mlađim igračima koji su do sada bili u drugom planu. Valjevci se trenutno nalaze na 6. mjestu sa 32 osvojena boda. U narednom kolu budućnost gostuje ekipi Tutina, koja se trenutno bori za opstanak u ligi. Promjena na vrhu nije bilo jer su i Borac i FAP lako savladali rivale pred derbi koje ove dve ekipe igraju u narednom kolu. Trenutno čačanski Borac ima veliku prednost u odnosu na Kamiondžije, čak 8 bodova. Dečaci fudbalskog kluba Radnički sa Petog Puka, rođeni 2014. godine, vicešampioni su mini maxi lige Srbije uzrasta do 10 godina. Koliko je ovo veliki uspjeh najbolje svedoči činjenica da je takmičenje započelo čak 256 ekipa, dok se na završnom turniru u Kragujevcu nadmetalo njih 22. 2013. to je godište koje ja vodim, isto se plasiralo na državno takmičanje, ali zbog nekih privatnih problema nismo otišli na to, verovatno bi napravili neki bolji rezultati sa njima. I generacija 2012. koje ja vodim, bili smo prvi u ovom kolubarskom okrugu, pa smo imali malo teži put, igrali smo za prvaka Zapadne Srbije u Užicu, gdje smo izgubili na penale od Pazara, tu smo bili drugi, i za prvaka države izgubili smo od pobednika, da kažem, ajde Zvezde, to jest Dušanovca, u kojoj igraju 4 igrače Zvezde, pošto oni, ova djeca 2012. igraju veliki futbal, ali su se vratili u svoj matični klub da odigraju tu mini maxi ligu, tako da smo izgubili, mogu da kažem slobodno, od Zvezde i mi, i ta moja generacija 2012. Petlići, mogu sigurno da kažem da je možda jedna od najboljih generacija koje sam ja vidio u Valjevu, također isto naravno i 14-ica. Oni su za 5 mjeseci izgubili samo jednu utakmicu u regularnom toku, ovu od osvajača, inače mini maxi lige. A što se tiče 14-ice, znate i sami, oni su bili treći u Šapcu. Došli su do finala sa Zvezdom gdje su pokazali da su odlična ekipa, izgubili su. Drugi su u državi, eto, jedan lep uspjeh za Valjevo i za ovaj klub. Želio bih da pohvalim tu djecu, vidi se da ima dosta talentovane djece u Valjevu i da se jednostavno i dobro radi, malo manjkamo sa uslovima, ali nadam se da će to u nekom narednom periodu popraviti. Ovo je samo još jedan u nizu uspjeha mlađih selekcija kluba sa Petog Puka. Omladinska i kadetska selekcija takmiče se u Ligi Zapadne Srbije, dok su Pioniri i Petlići lideri kolubarsko-mačvanske zone. Eto, možemo biti zadovoljni, stvarno, ajde da kažem, od omladinaca pa do Petlića, da kada do Pionira, ajde tu se gleda neki rezultat, ovo sve dole, razvoj dece, naravno, da oni dolaze pre svega na treninge, uče, razvijaju se i pre svega kao deca, zatim i kao da budu postanu što bolji ljudi, a vidjet ćemo fudbaleri, to je o tom potom. Iskreno vidite i sami, od omladinaca do Pionira trenutno radimo uglavnom od
početka priprema kako je krenulo dole na tom pomoćnom takozvanom poligonu. Uslovi nisu zadovoljavajući. Imamo taj glavni teren koji uglavnom koristi prvi tim i ovdje mini pitch koji je naravno za ovu najmlađu decu. Što se tiče sredstava, kao i svuda, borimo se. Imamo tu Radovan Ranković, sportski direktor kluba koji, eto da kažem, pokušava na sve načine da obezbedi sredstva za klub, kao i još pojedini ljudi, sponzori. Tako da nadam se da će u nekom narednom periodu i to ovaj, pojedini ljudi u gradu, sponzori prepoznati i nadam se omogućiti nam još bolje uslove. Mini pitch terena Petom Puku rekonstruisan je krajem 2023. godine. Tom prilikom zamenjene su oštećene daske, ofarbana je ograda i postavljena nova veštačka trava. Za te svrhe iz gradskog budžeta potrošeno je 4,3 miliona dinara. Prolećni deo sezone gradske i međuopštinske fudbalske lige počinje narednog vikenda. Tim povodom Gradski fudbalski savez je klubovima koji se takmiče u ovim ligama, kojih ima ukupno 19, uručio vrednu donaciju u vidu lopti. Što je Zapadna Srbija nedavno uručio lopte okružne ligi Kolubara i zonskom stepenu takmičenja, mi smo odlučili da Fudbalski savez grada Valjeva pomogne klubove gradske lige i međuopštinske lige. Ono kao što sam i obećao kad sam pre nekih, evo sad će skoro puni godinu dana i kad sam došao na mjesto predsjednika Fudbalskog saveza grada Valjeva, obećao sam da će Fudbalski savez grada Valjeva biti servis svim našim klubovima, ne samo klubovima gradske lige i svim ostalim našim klubovima, da ćemo ih zastupati na svim stepenima takmičenja. Ovo je samo početak, kao što sam i prošli put rekao, ovo je samo početak deljenja opreme. Imamo ozbiljne pregovore sa Fudbalskim savezom regiona Zapadne Srbije. Tu je uključen grad Valjevo i gradonačelnik Lazar Gojković koji radi na tome da svi naši klubovi ponovo dobiju sportsku opremu, a to se odnosi znači, na sve klubove od najnižeg stepena takmičenja do klubova gdje se takmiče Fudbalski klub Budućnosti, Fudbalski klub Divci i Fudbalski klub Radnički. Kako kaže prvi čovjek valjevskog fudbala, nedostatak kvalitetne sportske opreme je problem koji muči dosta klubova, što bi trebalo da se reši u narednom periodu. Pa kao što sam rekao, u narednom periodu očekujemo veoma ubrzo da uz pomoć lokalne samouprave i gradonačelnika Lazara Gojkovića svi naši klubovi dobiju ponovo kompletnu opremu. Ta oprema će se sastojati od dresa, šorca i štucni i kažem, to će biti na nivou svih klubova i to će biti ubrzo. Nadamo se da će to biti velika pomoć klubovima. Kao što znate, mi smo već i prošli put kad smo se vidjeli naši sponzore Valjevsku pivaru koja je delila sportsku opremu klubovima gradske lige, sad to prenosimo na ostale klubove. Pored toga, nadamo se da ćemo deliti još ono što je potrebno klubovima, što su oni, ne što smo i anketirali klubove pa da vidimo šta im je najpotrebnije, nekim klubovima su potrebne i mreže. Nakon jesenjeg dela sezone na čelu Gradske lige Valjeva nalazi se ekipa Standarda sa 21 osvojenim bodom, dok dva boda manje ima Mladost iz Dračića. Borba za vrh međuopštinske lige je prilično izjednačena, pa se na prva tri mesta sa bodom razlike nalaze Polet iz Popučaka, Tešnjar i Kolubara 2. Već ste navikli da se rovači Valjevske Mladosti sa takmičenja vraćaju sa zaista dobrim rezultatima, tako je bilo i proteklog vikenda, no ono što čeka Valjevce jeste i veliko takmičenje naredne nedelje u Subotici. Više detalja u nastavku. Na nedavno održanom prvenstvu Srbije za mlađe seniore u rvanju, takmičari Valjevske Mladosti ostvarili su zapažene rezultate. U izuzetno jakoj konkurenciji u kategoriji do 77 kg, mladi Lazar Mirković je na kraju stigao do bronze. On se u prvom kolu susreo sa Kragujevčaninom Ognjenom Jakovljević, koji je već dve godine deo reprezentativnog programa. Iako je ovaj susret završio porazom, Mirković je dobio šansu u repasažu i uz tri pobjede na kraju osvojio bronzano odličje. Na postolju se pored njih našli i Aleksa Ilić iz Posavine i Nemanja Kimonski iz Partizana.
Ovo je veliki rezultat za Mirkovića i možemo biti zadovoljni što još jedan naš rvač ulazi u ozbiljan takmičarski ritam i može da pruži dobre borbe. Nastavljamo dalje neumorno, a narednog vikenda je prvenstvo Srbije za kadete u Subotici gde priželjkujemo i neku od ekipnih titula, poručuje trener Valjevske mladosti Darko Pantelić. Pored Mirovića za rvački klub Mladost nastupili su Dimitrije Radovanović i Relja Lukić, koji su nakon početnih pobjeda zaustavljeni u drugom kolu turnira. Kao i što sam najavio na samom početku, dobar deo ove emisije posvetit ćemo temama iz sveta školskog sporta. Naime, Gradski savez za školski sport tokom godine organizuje brojna takmičenja valjevskih osnovnih i srednjih škola u brojnim različitim sportovima i sportskim disciplinama. Mi smo zabeležili atmosferu na školskoj olimpijadi koja je nedavno održana u hali sportova. A podsjetit ćemo se i jedne priče koju smo emitovali u emisiji Teren već u decembru, a tiče se izazova sa kojima se predavači fizičkog suočavaju u svakodnevnoj nastavi. U hali sportova su se i ovog marta u okviru školskih takmičenja okupili mlađi valjevski osnovci. U malim olimpijskim igrama koje zahtevaju spretnost i brzinu, svoje veštine pokazali su učenici valjevskih škola, a veliku podršku dobijali su sa tribina od vršnjaka i roditelja. U saradnji sa gradom Valjevom, u saradnji sa Savezom za školski sport i Ustanova za fizičku kulturu Valis organizuju ove godine ovo prelepo takmičenje za niže razrede osnovnih škola. Vrlo često citiram svog profesora Vladimira Koprivicu da je teorija samo zadnja vrata za ulaz u praksu. Tu smo na terenu, u praksi smo i to je ono za što smo osnovani, što iskreno najviše volimo da radimo. Pa evo, osjećate ovu energiju, ova radosna lica. Ja zaista, meni je srce puno kad se bavimo ovako lepim poslom. Poligoni su, koliko smo imali priliku da vidimo, bili interesantni mališanima, a zavisno od brzine pala je i odluka koja će škola završiti na prvoj, drugoj ili trećoj poziciji. Iza Saveza za školski sport je sadržajna godina u kojoj su se đaci osnovnih i srednjih škola nadmetali u brojnim individualnim i kolektivnim sportovima, a uspesi nisu izostali ni na međuokružnim i republičkim takmičenjima. Na nedavno završenom republičkom takmičenju u odbojci za učenike srednjih škola ekipa tehničke škole osvojila je 5. mesto. U narednim godinama želja predstavnika Saveza za školski sport iz našeg grada je da u takmičenjima učestvuje još više dece, kao i da se u kalendaru možda nađu još neki sportovi. U 120 odeljenja osnovnih i srednjih škola od septembra se uvode dodatni časovi fizičkog vaspitanja. Osim ovoga, osnovcima ali i srednjoškolcima od 1. septembra stiže još jedna novina. U svim školama će početi da funkcioniše softver kojim će se pratiti fizičko stanje dece kako bi se unapredilo njihovo zdravstveno stanje. Sve to pokazuje koliko je u današnje vreme fizičko vaspitanje važno, ali i koliko je bitno da se u nastavi koriste i moderne tehnologije, što je bila tema predavanja profesora doktora Aleksandra Ivanovskog sa Visoke sportske i zdravstvene škole.
Pa večeras ću se potruditi, pre svega zahvaljujem se na ovakvom gostoprimstvu u Valjevu, jer uvek je zadovoljstvo biti među kolegama sa kojima možemo da podelimo ono što su najnovija dostignuća, najnovija znanja iz ove oblasti. Večeras ću sa kolegama malo da diskutujem i pričam o tome šta su to inovacije, kakva su nova tehnološka dostignuća koja se primenjuju svuda u svetu, pa će moći i kod nas da se primenjuju i kako ih primeniti, jer ono što je negde sistem ne znači da će i kod nas funkcionisati. Pa ćemo malo diskutovati i na tu temu i pričati o tome kakva su iskustva negde po zapadu. Svima nam nedostaje malo motivacije o tome kako i na koji način da proširimo svoja znanja i ovo je sigurno jedan od razloga zbog koga raspravljamo baš o tome i pričamo. Softver koji će se od septembra koristiti u školama sadržaće i obrađivati podatke o fizičkom razvoju i motoričkim sposobnostima učenika i preporučivati kako učenicima i predmetnim nastavnicima fizičkog, ali i roditeljima koje vežbe bi deca trebalo da rade i u školi i kod kuće radi poboljšanja fizičkog zdravlja. Ipak to bi trebalo da bude samo početak reforme. Činjenica je da smo spremni za jednu reformu obrazovanja, jednu sveukupnu reformu obrazovanja, uključujući i fizičko obrazovanje, i očekujem da će sve ove inovacije doprineti upravo tome, da korenito malo dođemo do onoga što tržište zaista traži. Pa pre svega mislim da bi trebalo u tom nekom ranom periodu uzrasta, niži školski uzrast, predškolsko i vaspitanje i niži školsko vaspitanje trebalo reformisati i tu napraviti te neke korake koje su bitni za razvoj dece. Pored specijalizovanih softvera, ono što je prema rečima našeg sagovornika ključno jeste uključivanje softvera poput video igara koje deca svakodnevno koriste u školske programe. Sve to bi trebalo da predavanja učini pristupačnim i zanimljivijim. Pa prvenstveno ono o čemu ću ja danas govoriti jesu upravo sve ono što su IT stručnjaci smislili za decu da bi ih na neki način privukli ekranima, ali u tome treba pronaći pozitivne stvari i naći koje su to modaliteti, koje su to konkretno igre, koje su recimo video igre koje će pozitivno uticati na razvoj deteta da se iz te neke situacije i neke atmosfere podignu i budu aktivni. Znači, to je nešto što nas prosto prati. Ako se mi ne prilagodimo promenama, ostajemo daleko iza toga i onda više ne možemo da pratimo sistem, a ne možemo ni rođenu decu da pratimo. Moramo da govorimo o uzrastu već od 7 godina. Znate, deca uzrasta od 2 godine već uzimaju telefone u ruke. Predavanje u organizaciji Ustanove za fizičku kulturu Valis, Gradskog saveza za školski sport i Društva pedagoga fizičke kulture prisustovali su profesori iz valjevskih osnovnih i srednjih škola, koji će neke od saveta primenjivati u svakodnevnom radu sa decom. To bi bilo sve što smo pripremili za ovo izdanje sportske emisije Tere. Nadam se da ste uživali jer smo i mi uživali dok smo pripremali ove priče za vas. Gledajte nas ponovo i narednog petka u 20 časova, ali i u brojnim repriznim terminima. Sportski pozdrav!